Dobar dan u Federaciji. Danas između ostalo gledat ćete. Na Matića brdu kod Mostara obilježena 20. godišnjica pogibije predsjednika Makedonije Borisa Trajkovskog. Brojne delegacije i predstavnici diplomatskog kora poručili: sjećamo se gubitka velikog čovjeka, političara i prijatelja Bosne i Hercegovine. Ništa od dogovora o nižoj cijeni hljeba u Republici Srpskoj. Vlast predlaže da najviša cijena bude 1,90 km. Pekari negoduju. Bosna i Hercegovina se obavezala na provedbu procesa dekarbonizacije. Međutim, izvjesno je da će elektroenergetski sektor u BiH i u dogledno vrijeme biti oslonjen na rudnike u kojima situacija nije dobra. 11 miliona trenutno nam treba da bi podigli svu mehanizaciju. Ne tražimo novce za platu, nego za podizanje mehanizacije. Košarkaška groznica trese Bosnu i Hercegovinu. Mejdan rasprodan do posljednjeg mjesta. Košarkaški zmajevi dočekuju reprezentaciju Francuske. Nema tu favorita, to je ko više želi pobjedu, ko je skoncentrisaniji u tom trenutku. Upravo zato ta neka nada moja ide za ovu utakmicu, jer mi kad izađemo na parket nema veze šta piše na papiru, bitno je kako se mi ponašamo i koliko ćemo jako mi ući u tu utakmicu. Gosti današnjeg izdanja rezimea su Albin Muslić, zastupnik SDP-a, i Edin Ramić, zastupnik SDA u parlamentu Bosne i Hercegovine. U studiju Nikolina Veljović. Zasjedalo je vijeće ministara Bosne i Hercegovine. Dnevni red ponovo tanak i bez reformskih zakona iz prioriteta Evropske unije. Brojna važna pitanja povučena su sa sjednice zbog izostanka pojedinih resornih ministara predlagača. Ipak, nakon 12 godina neuspješnih pokušaja, vijeće ministara Bosne i Hercegovine utvrdilo je prijedlog sporazuma između Bosne i Hercegovine i Italije o uzajamnom priznavanju vozačkih dozvola. Prijedlog o izmjeni odluke u uspostavljanju komisije za saradnju s NATO-om Bosne i Hercegovine nije utvrđen. Razlog izostanak saglasnosti ministara iz Republike Srpske. Koliko god nama možda trivijalno zvuči, naši ljudi koji žive i rade u tim zemljama u kojima nemamo priznate ili potpisane sporazume prolaze golgotu ponovnih edukacija, ponovnih nekih testova i njima to puno znači. Komisija NATO, interesantno, nije dobila podršku neke. Ona je bila je proceduralno samo jedna mala sitna zamjena koja nije prošla. Ne znam zašto, kolege iz RS-a nisu glasale. Treba izvršiti još dodatne analize. Cijenimo da je veoma važno izvršen napredak, da to više nije komisija za NATO integracije, nego komisija za saradnju sa NATO-om. U prvom krugu glasanja smo bili protiv. Želimo da obavimo dodatne konsultacije u vezi sa tim pitanjem. Edin Forto, ministar komunikacija i prometa Bosne i Hercegovine, i Belmin Karamehmedović, direktor BHRT-a, potpisali su sporazum kojim vijeće ministara BHRT-u dodjeljuje 4 miliona maraka. Međutim, dok radnici BHRT-a još čekaju na januarsku platu, poznato je da su ova sredstva namijenjena za studijske i produkcijske kapacitete, te otplatu prava prijenosa Evropskog prvenstva u fudbalu i ljetnih olimpijskih igara 2024. godine. Tako da je još uvijek upitno kada će radnici dobiti zaslužene plate. Međutim, nadležni ministar kaže da je dato dovoljno vremena do kraja 2026. godine za pravdanje tih sredstava. Podsjećamo, tešku situaciju u BHRT-u izazvalo je neprikupljanje RTV takse na području federacije putem elektroprivrede Bosne i Hercegovine. Razlog je isključivo direktor BHRT-a, koji odbija potpisati ugovor, dok je direktor federalne televizije to učinio prije 4 mjeseca. Takvim načinom upravljanja oba javna servisa sa centrom u Sarajevu izgubila su u ova 2 mjeseca gotovo 6 miliona maraka. A rješavanje krize je moguće nakon sastanka u srijedu. Podsjetit ćemo i da je federalna televizija na adresu Ministarstva elektroprivrede i menadžmenta BHRT-a uputila prijedlog kojim se taksa nastavlja prikupljati na isti zakonom reguliran način. S tim da se BHRT-u na ime usluga mjesečno daje dodatni 200.000 maraka. No, i tada je upitno hoće li u ovoj teškoj situaciji prijedlog biti odgovarajući uslovima direktora BHRT-a, koji i dalje ostavlja mogućnost nepotpisivanja. Sredstva se moraju pravdati na način na koji je propisano i što piše u sporazumu. Dali smo malo fleksibilni rok da se ta sredstva pravdaju. Potrebno je da se čim prije uredi
prikupljanje i raspodjela pretplate unutar Federacije Bosne i Hercegovine. Zato je potrebno da Federalna televizija i BHRT zajedno sa Elektroprivredom čim prije potpišu ugovor. Iskreno se nadam pronađemo odgovarajuće rješenje za finansiranje i BHRT i Radio Televizije Federacije do eventualnih izmjena zakona na državnom nivou. Ukoliko se ne nađe odgovarajući dogovor koji će biti prihvatljiv za sve strane, postoji mogućnost da ugovor ne bude potpisan, to je sasvim jasno. Iako je nužno provesti proces dekarbonizacije s obzirom na obaveze koje je preuzela naša zemlja u tom smislu, gotovo je izvjesno da će elektroenergetski sektor u Bosni i Hercegovini i u narednih nekoliko godina biti oslonjen na rudnike u kojima situacija nije sjajna. I dok preostali rudnici u Zeničko-Dobojskom kantonu, Kakanj i Breza, ostvaruju dovoljne količine, u proizvodnom procesu u Zenici, pored izvršene sistematizacije, proizvodnja nije na planiranom nivou. Smanjenje broja radnika i povećanje proizvodnje jedina su garancija za opstanak ovog rudnika. U Kakanjskom rudniku proizvodnja je trenutno na 70% od planirane, no to je uzrokovano trenutnom situacijom sa premještanjem široko mehanizovanog čela na drugo otkopno polje. Uprkos tome, 1150 uposlenika ima redovna primanja. 11 miliona trenutno nam treba da bi podigli svu mehanizaciju. Ne tražimo novce za platu, nego za podizanje mehanizacije da bi ostvarili prihod. Treba nam minimalno 200 proizvodnih radnika. Sa druge strane, Zenički rudnik i dalje ne ostvaruje dovoljno proizvodnje, što je uslovljeno problemima u jedinom preostalom pogonu Rasputućje. Proizvodnjom od 20 do 30 hiljada tona mjesečno rudnik bi mogao izmirivati troškove. Za mjesecom januarom dato nekih 12 hiljada tona, što znači, kao što kažem, nije dovoljno da za održivi pogon niti sami rudnika. Slijedi nam naravno još sljedeći koraci sistematizacije, to je druga i treća faza sistematizacije. Godinama je unazad u ovom rudniku bio nepovoljan odnos proizvodnih u odnosu na jamske radnike, pa je u tom smislu i urađena nova sistematizacija prema kojoj je nakon potpunog zatvaranja pogona stara jama treba ostati oko 520 radnika. Što bi bilo znači u nekoj mjeri u odnosu na recimo mjesec kad se počela nova organizacija sistematizacija rada, bilo umanjenje za nekih 250 ljudi. I na osnovu tih 520 ljudi se temelji, kažem, ta budućnost rudnika. Zenički rudnik u prvoj fazi smanjio broj radnika za ukupno 199, te sada ima 615 zaposlenika. Sredstva za realizaciju programa zbrinjavanja viška radnika u iznosu od 12,8 miliona maraka osiguralo je javno preduzeće Elektroprivreda Bosne i Hercegovine putem ugovora o pozajmici rudniku mrkog uglja Zenica. Uplaćeni su svi doprinosi, uplaćenim otpremnine i sve jedna obaveza prema tom radniku je izmirena. Iako se i u preostalih 6 rudnika u sklopu koncerna suočavaju sa određenim problemima, prema riječima čelnog čovjeka rudarskog sindikata, vlada zadovoljstvo s obzirom na ostvarena materijalna prava, dok je u Zenici i dalje teška i neizvjesna situacija. Počev od vlade, Elektroprivrede, rukovodstva rudnika, sindikata i radnika, da pokušamo spasiti sve ono što se da spasiti. Tamo ćemo morati uložiti maksimum napora da pokušamo prevazići jedno stanje koje je danas gotovo pa bezizlazno izgleda. Prošlogodišnje obustave rada zenčkih komorata u kojima su tražili zaostala primanja prema svemu sudeći uzele su danak. U narednim mjesecima će biti jasno hoće li sistematizacijom i smanjenjem broja radnika te uspostavljanjem normalne proizvodnje doći do željenog cilja i opstanka rudnika. Nema dogovora o nižoj cijeni hljeba u Republici Srpskoj. Predstavnici Ministarstva trgovine i turizma RS-a, Privredne komore i mlinsko-pekarskog sektora nisu postigli dogovor. Inače, predlog entitetske vlade je da maksimalna cijena hljeba napravljenog od brašna tipa 500 bude marku i 90 feninga, što je za pekare neprihvatljivo. Iz resornog ministarstva poručuju da će donijeti uredbu kojom će ograničiti cijenu takozvanog narodnog hljeba. Cijena određenih pekarskih proizvoda značajno skočila i da ministarstvo i vlada će donijeti određenu odluku koja će imati za cilj da se određeni pekarski proizvodi stave u neku normalu i da budu pristupačniji građanima Republike Srpske. Također mi pripremamo i uredbu koja se tiče ograničavanja marže na osnovne životne namirnice. I mi ćemo staviti pekari i proizvođači svoje resurse, tehnološke i organizacione, da vlada otvori svoj pekar. Evo, na nivou regija treba 5 pekara da se otvori, sasvim dovoljno. Ne treba raditi, ne znam, nije 10, 15 vrsta ili 100 proizvoda. 2-3 hljeba, neka ga nazvu socijalni hljeb, već kako, nek preuzmu sav teret i sve troškove i mi nemamo ništa protiv. A mi ćemo biti dio te kampanje.
Lijepe vijesti za građane Brčkog koji bi uskoro mogli osjetiti olakšanje u svojim novčanicima. Naime, vlada razmatra mogućnost potpunog ili djelimičnog ukidanja participacije u zdravstvu. Pregovori između javne zdravstvene ustanove i Fonda zdravstvenog osigurana ključni su za konačnu odluku. Na posljednjoj sjednici Skupštine Brčkog distrikta razmatrana je odluka o ukidanju participacije ili o eventualnom uvođenju minimalne cijene u javnoj zdravstvenoj ustanovi. Jednoglasnu podršku ovom prijedlogu dali su svi zastupnici. Dali smo u nadležnost i obavezu javnoj zdravstvenoj ustanovi da ona napravi prijedlog koji je najbolje rješenje i za građane Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine i tehnički provodiv kako bi građani Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine ne plaćali participaciju ili minimalno plaćali. Ukidanje participacije građanima bi značilo mnogo, smanjile bi se gužve, a samim tim bi bio olakšan i rad javne zdravstvene ustanove. Ne bi trebalo iko da plaća, isto neke pare, ali što da daju, zašto? Ja sam zato da se ipak nešto plati, pa čak i penzioneri. Što da ne, nije to neka velika suma. Nisam za ukidanje, nek svako plaća. Kontaktirali smo javnu zdravstvenu ustanovu i Fond zdravstvenog osiguranja. Međutim, nisu se htjeli oglasiti po ovom pitanju. Na osnovu participacije, javna zdravstvena ustanova godišnje zaradi 400.000 maraka, a kada i da li će biti ukinuta u ovoj lokalnoj zajednici, trenutno zavisi od dogovora između JZU i Fonda zdravstvenog osiguranja. Vjerujem da kroz rebalans budžeta Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine mi možemo izdvojiti dodatna sredstva i u saradnji sa Fondom zdravstvenog osiguranja, javnom zdravstvenom ustanovom, nametnuti takvo rješenje da građani Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine ne plaćaju participaciju. U Brčkom je nedavno ukinuta participacija za dijagnostiku CTA, što omogućava građanima besplatne preglede koji se obavljaju unutar brčanske bolnice. Kantonalni odbor Samostalnog sindikata radnika komunalne privrede Sarajevo najavio je za 29. februar protest ispred zgrade vlade kantona Sarajevo. Nezadovoljni su niskim platama, zastarjelom tehnologijom, a problem vide i u činjenici da se na konkurse za posao u komunalnim preduzećima više niko ne prijavljuje. Traže je povećanje plate za 100 maraka uz poruku da neće odustati od svojih zahtjeva. Ukoliko ih nadležni izignorišu, najavljuju tužbe i štrajk na nivou svih komunalnih preduzeća u kantonu Sarajevo. Organizovat ćemo generalni štrajk, jer vjerujte, komunalcima je do grla. Mi trpimo svakodnevno kritike za stanje u komunalnoj privredi, koji su u većini slučajeva opravdane, ali radnici komunalnoj privredi nije skrivi za to. Radnici u komunalnoj privredi rade izuzetno teške poslove. To su firme koje rade 24 sata, dnevno 365 godina, dana u godinu. To su radnici koji rade sa izuzetno zastarjenom tehnologijom, sa zastarjenim sredstvima za rad, alatima i u skoro nemogućim uslovima. Prezentacija o transportnoj zajednici, njenoj ulozi, nadležnostima i aktivnostima otvorila je brojna pitanja o infrastrukturnim, ali i brojnim drugim nedostacima i izazovima na kojima BH zvaničnici moraju raditi. Jedan od prioriteta je poboljšanje željezničkog prometa nakon višedecenijske pauze, deminiranje obala rijeke Save, ali i snažnije povezivanje transportnog tržišta u našoj zemlji sa tržištem Evropske unije, poručio je između ostalog direktor transportne zajednice. Naš ključni zadatak jeste pomoći da se radi na željezničkom prometu u Bosni i Hercegovini, zato što je tu najočitiji nedostatak. To je neophodno modernizirati nakon više od 30 godina. Naravno, potrebno je ulagati u putnu infrastrukturu, ali ćemo pomoći u svim sferama prometa da se radi. 1/4 pregovora odnosi se na transport, a ovo je priprema da uskladimo zakone sa evropskim zakonima. U prisustvu visokih delegacija Bosne i Hercegovine i Sjeverne Makedonije na Matića brdu kod Mostara obilježena je 20. godišnjica pogibije predsjednika Makedonije Borisa Trajkovskog, sa kojim su u avionskoj nesreći poginuli članovi posade i najbliži saradnici. U ime Vijeća ministara Bosne i Hercegovine o davanju počasti prisustvovao je zamjenik ministra sigurnosti naše zemlje Ivica Bošnjak, dok su delegaciju vlade i Skupštine Republike Sjeverne Makedonije predvodile ministrice Bisera Kostadinovska, Stojčevska i Kaja Šukova, te je saborska zastupnica Sanila Škrijelj.
I nakon 20 godina sjećamo se ovog tragičnog događaja i gubitka velikog čovjeka, prijatelja Bosne i Hercegovine i zagovornika boljeg, stabilnog i prosperitetnog regiona, poručili su okupljeni. A po naredbi Osnovnog suda u Bijeljini, a pod nadzorom postupajućeg tužioca Okružnog javnog tužilaštva u Bijeljini, ovlaštene službene osobe MUP-a Republike Srpske, Uprave kriminalističke policije i Policijske uprave Bijeljina izvršili su pretrese službenih prostorija Kazneno-popravnog zavoda Bijeljina, kao i pretrese osoba koje su predmet višemjesečne istrage u akciji kodnog naziva Mardelj. Njih se sumnjiči za počinjenje krivičnih djela, zloupotreba službenog položaja ili ovlaštenja, nesavjestan rad u službi i druga krivična djela. Nakon završenih službenih mjera i radnji, kao i kriminalističke obrade, oni će biti predati u nadležnost Okružnog javnog tužilaštva u Bijeljini. A pred Okružnim sudom u Doboju održano je predpretresno ročište u slučaju ubistva 68-godišnjeg povratnika u Brezike kod Dervente Marka Mišića. Osumnjičeni su Milan Ćulibrk i maloljetnik iz Doboja koji su 12. oktobra prošle godine prilikom krađe šume teško pretukli Mišića koji je mjesec poslije podlegao povredama u bolnici u Slavonskom Brodu. Nakon što je pokušao da ih spriječi u bespravnoj sječi njegove šume 68-godišnjeg Marka Mišića, teško su pretukli Milan Ćulibrk i maloljetnik iz Doboja nakon čega su pobjegli. Teško povrijeđenog Mišića u žbunju pored puta pronašli su susjedi. Otišao sam po komši u Ivana, pa smo zajednički obišli sve, pronašli Marka u kanalu, kazali na prvu pomoć, oprali, odvezao ga u hitnu i to. Mjesec dana nakon napada Mišić je umro u bolnici u Slavonskom Brodu. Sud je djelo okarakterizirao kao krivično djelo ubistvo. Vjerujem u pravosuđe naše da će tu biti pravedno sve i žao mi je kad se pojavljuju maloljetnici u takvim situacijama, ali to je naša stvarnost. Na svu sreću mogu reći da ipak nema puno takvih događanja i jedan je previše. Suđenje maloljetniku iz Doboja su izvršiocu ovoga krivičnog djela pred Opštinskim sudom u Modričiće u završnoj fazi. Na današnjem predpretresnom ročištu određena su tri ročišta na kojima će se iznijeti dokazi optužbe, odbrane kao i nalazi sudskih vještaka. Sa aspekta oštećene porodice mi ovdje ne vidimo nijednu olakšavajuću okolnost koja bi bila od značaja da bi se ova kazna bitno smanjila. A isto tako će istaknuti imovinsko-pravni zahtjev za naknadu nematerijalne štete radi smrti bliskog srodnika. Branilac optuženog Milana Ćulibrka po službenoj dužnosti, Dejan Bijelić iz Dervente, nije se obratio javnosti. Za ovo krivično djelo zapriječena je zatvorska kazna do 20 godina. Prvo ročište pred Okružnim sudom u Doboju zakazano je za 4. april, kada će biti saslušani svjedoci optužbe. Proteklog vikenda postavljena je, a onda i išarana i oborena ploča kojom se najavljuje izgradnja interkulturnog centra Mevlana na prostoru parkinga pored gradilišta Hrvatskog narodnog kazališta u Mostaru. Na ploči je navedeno da su naručitelji projekta Medžlis Islamske zajednice Mostar i Muftijstvo Mostarsko. Ovo je tema o kojoj ćemo u narednim minutama, zato slikom idemo do Mostarskog studija i kolegice Rosande Zovko, koju pozdravljam i kažem dobro večer, Rosanda. Rosanda, kaže nam šta su poručili iz Medžlisa Islamske zajednice Mostar o ovom vandalskom činu? Pa Harise, ja ću podsjetiti da već duži vremenski period traju prijepori s gradom Mostarom u vezi nakane gradnje nekada islamskoga, a sada interkulturnog centra na lokaciji nekadašnjeg Lakešića Harema, za kojega iz Međlisa Islamske zajednice Mostar tvrde da je vakufska zemlja i žele da im se vrati u posjed. Detalje gledamo u prilogu koji je pripremila naša Anita Zovko. Skupština Medžlisa Islamske zajednice Mostar, kako je navedeno u priopćenju, prihvatila je idejno rješenje novog koncepta interkulturnog centra Mevlana, čime je preinačena prvotna ideja izgradnje islamskog kulturnog centra. Iz Medžlisa, ali ni iz muftijstva mostarskog, danas nismo mogli dobiti bilo kakav komentar na nakanu gradnje, postavljanje ploče ili pak njezina rušenja. U subotnjem priopćenju su zaostalo naveli kako će centar ponuditi koncept ljubavi i mirotvornosti, nasuprot kažu zatvorenog i isključivog koncepta zgrade Hrvatskog narodnog kazališta.
Lokalitet Lakšića Harema je lokalitet na koji s aspekta historije, tradicije, civilizacije, kulture, morala, pravo polaže islamska zajednica, ali je to i lokalitet koji se nalazi u centralnoj zoni grada Mostar i nije samo pitanje islamske zajednice i mostarskog muftije. To je svebošnjačko nacionalno pitanje. Smatramo da je koncept interkulturnog centra Mevlana kompromisno rješenje za grad Mostar, ispod kojeg Bošnjaci u Mostaru ne mogu dalje ići. Za jedne nužnost i stvarna integracija, za druge provokacija, jer je riječ o protupravnom postavljanju ploče na prostoru za kojeg regulacijskog plana još nema. Iz Skupštine Međlisa Islamske zajednice Mostar pak ističu kako će od nadležnih gradskih tijela tražiti urbanističko-tehničke uvjete za početak gradnje. To je prvi i osnovni korak koji je nužan kako bi uopće krenula izgradnja bilo kakvog objekta, pa evo i objekta koji planira graditi islamska zajednica u gradu Mostaru. Nakon ishođenja svih dozvola, nakon usaglašavanja sa prostornim regulacijskim planovima za pojedine lokalitete, to je osnovni korak od kojeg treba poći kada govorimo o izgradnji objekata. Kada govorimo o provokacijama, kao što sam rekao, nažalost, neće biti onaj posljednja. Kako to u Mostaru i biva, postavljanje ploče podiglo je tenzije i proizvelo mnoštvo priopćenja. Zasutra je zakazana i sjednica gradskog vijeća na kojoj je jedna od točaka nacrt odluke o donošenju i provođenju izmjena i dopuna regulacijskog plana središnja zona rekonstrukcija faza 1. Uži dio centralne zone, upravo ovaj sak oko kojeg se i digle ove tenzije, da je bilo priče da će Zavod za prostorno planiranje raspisati jedan javni poziv gdje će vanjske institucije, odnosno vanjski suradnici, raditi na prostornom planu, odnosno regulacijskom planu tog lokaliteta. Podsjećamo, godinama traju prijepori u vezi s nakanom gradnje nekada islamskog kulturnog centra u središnjoj gradskoj zoni, točnije na lokaciji nekadašnjeg Lakišića Harema. Međlis islamske zajednice Mostar prošloga je ljeta organizirao i nekoliko prosvjednih šetnji, tražeći dozvolu gradnje. Tvrde da je riječ o vakufu i zemlji koju je oduzela austro-ugarska vlast za izgradnju željezničke pruge. Iz Ministarstva unutarnjih poslova Hercegovačko-neretvanske županije upravo je objavljeno priopćenje u kojem navode da su pojačali policijske aktivnosti u blizini škola na području ove županije. Naime, danas je uprava policije MUP-a zaprimila informaciju Federalne uprave policije o mogućem izvršenju pucnjave u školama bez konkretnih podataka o mjestu izvršenja. Odmah po zaprimanju ove informacije, nadležne organizacijske jedinice iz uprave policije poduzele su mjere i radnje iz svoje nadležnosti, te osigurale pojačanu nazočnost policijskih službenika u blizinama škola. O svim važnijim informacijama javnost će biti blagovremeno obavještena. Priopćili su iz MUP-a Hercegovačko-neretvanske županije. Iz Hercegovine danas još jedna informacija. Uslijed obilnih padalina u danima vikenda u Donjoj Drežnici kraj Mostara došlo je do aktiviranja klizišta tla iznad jednog privatnog objekta. Nakon intervencije ekipa komunalnog, kako su nam potvrdili iz gradske službe civilne zaštite, klizište je sanirano. Kiša je u danima vikenda prouzrokovala poteškoće i stanovništvu Višića i Gabela polja kraj Čapljine, gdje je jučer došlo do plavljenja njiva i podrumskih prostorija. Stanje se danas uslijed poboljšanja vremenskih uvjeta stabiliziralo. Na terenu su još jučer bile profesionalne vatrogasne postrojbe Čapljina, koje su imale nekoliko intervencija na ispumpavanju vode. Za ovaj period i za ovo naše podneblje to nije ništa neobično, ali opet, kažem, 167 litara po metru kvadratnom su stvarno enormne količine kiše. Najbolji savjet, ali to se svake godine ponavlja, da se čiste kanali koji su, nažalost, začepljeni po ovim prigradskim naseljima. Harise iz Hercegovine za ovaj ponedjeljak toliko. Lijepi pozdrav. Rosanda, hvala lijepo na ovim pričama i na informacijama što ste se uključila u Federaciju danas. A mi ćemo u nastavku s juga zemlje u zapad. Ostanite s nama. Grad Bihać, srce Unsko-sanskog kantona, danas slavi svoj 764. rođendan. Proteklih dana priređeno je niz protokolarnih događaja u kojima su mogli uživati Bišćani,
ali i posjetitelji. Gradonačelnik Elvedin Sedić, predstavnici prijateljskih gradova iz drugih država, ali i domaći gosti, među kojima i predstavnici svih nivoa vlasti, sa sugrađanima su obilježili ovaj dan. Od 1260. godine i vremena Ugarskog kralja Bele IV. Bihać svoj rođendan slavi 26. februara. Ove godine upriličeno je višednevno slavlje u okviru kojeg su organizirani bogati kulturni i sportski sadržaj. Osim toga, građani su imali priliku degustirati rođendansku tortu, ovaj put dugu 23 metra, a koju je i ove godine presjekao prvi čovjek grada Bihaća. A biti Bišćanka je lijepo, ponosno. Bihać je inače poznat grad po mnogo dobrome. Danas obilježavamo dan grada Bihaća. Tata nije baš nešto bila, ali druženje je bilo super. Na svečanoj sjednici gradskog vijeća još jednom se podsjetilo na to da se historija mora čuvati, ali da se nova mora pisati. Tom prilikom se razgovaralo o završenim, ali i započetim strateškim projektima za grad Bihać, kako bi razloga za ponos bilo više, poručio je gradonačelnik Bihaća Elvedin Sedić. No i ovo što mi danas radimo biti dio historije. Tako da oni koji dolaze poslije nas imaju pravo biti ponosni i mi se trudimo, dakle, da oni imaju pravo biti ponosni na ono što mi danas radimo. Gdje gradonačelnik zaista može s ponosom da izađe pred svoje građane i kaže da je na osnovu saradnje sa federalnom vladom ostvario niz projekata i tek treba da ostvari niz projekata. Manifestacija o obilježavanju rođendana grada Bihaća trajat će još 4 dana. Riječ je o 2 koncerta, jednom filmu, 3 predstave od kojih je jedna namijenjena najmlađima, ali i 2 izložbe u organizaciji Gradske galerije i Kulturnog centra Bihać. Program je osmišljen tako da se objedine sportska dešavanja, zastupe sve grane umjetnosti, ali i podijeli torta u samom centru kako bi građanima ambijent bio potpun. U to ime, čestitke svim Bišćanima. I u nastavku emisije ćemo još jednom jubileju. Naime, u okviru manifestacije Dani Bosanskog narodnog pozorišta povodom 74 godine postojanja pozorišta u Zenici održano je scensko čitanje pod nazivom New Stage Southeast u režiji Ajle Bešić, a u produkciji Goethe instituta Bosne i Hercegovine i Akademije scenskih umjetnosti Univerziteta u Sarajevu. U okviru trogodišnjeg pozorišnog projekta za jugoistočnu Evropu, Goethe institut je okupio mlade autore, pisce dramskog teksta iz 8 zemalja, koji su razvili više od 30 pozorišnih tekstova. Koliko je zaista važno njegovati savremeni dramski tekst, a potom ga vidjeti u teatru u formi pozorišne predstave, pojašnjava direktorica Goethe instituta u Bosni i Hercegovini. To je u stvari bio cilj ovog projekta, da mladim autorima damo šansu da rade na svojim tekstovima i tokom ovog trogodišnjeg projekta imali smo šansu da rade s lokalnim i istaknutim njemačkim mentorima i ne samo da rade na svojim tekstovima, nego da dobiju i binu kako bi pokazali svoje radove. Danas smo u Zenici u teatru koji je otvoren za ovakve i slične događaje. Na maloj sceni Bosanskog narodnog pozorišta Zenica upriličeno je čitanje 5 dramskih tekstova savremenih pisaca iz Bosne i Hercegovine, Srbije i Hrvatske u inscenaciji studenata Akademije scenskih umjetnosti u Sarajevu. Ono što je zaista bitno kod ovog konkursa je što nam je svima pružio priliku da naši tekstovi se razviju kroz radionice koje su trajale 3 godine, ali i da oni tekstovi koji su proglašeni najuspješnijim, koje međunarodni žiri proglasio najuspješnijim, budu uprizoreni u pozorištima, u raznim europskim pozorištima. Bosansko narodno pozorište Zenica već tradicionalno u okviru festivala BH Drame motivira domaće, naročito mlade pisce, dajući im šansu da kroz javni konkurs promovišu svoja djela, ali da njihovi tekstovi budu dio programa teatarskih kuća. Mladi autor Dario Bevanda već je imao iskustvo da u produkciji Zeničkog pozorišta nastane predstava Pink Moon prema njegovom tekstu. I sigurno mislim da je nijedno drugo pozorište u državi ne može se mjeriti s BNP Zenicom po količini savremenih tekstova od bosansko-hercegovačkih autora i autorica koji su na neki način postavljeni na sceni, pa bilo u vidu scenskog čitanja, predstave ili u vidu objavljivanja. Večeras će u okviru manifestacije Dani BNP-a biti promovisana nova knjiga 3 dana. Radi se o 3 dramska teksta koja su se našla na prvom mjestu na posljednja 2 konkursa. Na promociji knjige će govoriti autori Anes Osmić, Vedrana Božinović i Dario Bevanda.
Nakon trijumfa nad reprezentacijom Kipra, košarkaška reprezentacija Bosne i Hercegovine u Tuzlanskom Mejdanu dočekuje reprezentaciju Francuske u okviru drugog kola kvalifikacija za Eurobasket 2025. godine. S obzirom na to da je Kipar jedan od domaćina Eurobasketa, iz naše grupe plasman će izboriti dvije, a ne tri ekipe. Tako da je to jedan od razloga zbog čega je susret protiv Francuske veoma bitan. U slučaju trijumfa, Zmajevi bi napravili ogroman korak naprijed uoči dvomeča protiv reprezentacije Hrvatske, koji će igrati u novembru ove godine. Izabranici Adisa Bećeragića, predvođeni Džananom Musom, u pozitivnom ozračju dočekuju Francuze. Atmosfera će biti paklena, sudeći po informaciji da je Mejdan rasprodan do posljednjeg mjesta. Utakmica počinje u 19 sati. Nema tu favorita. To je ko više želi pobjedu, ko je skoncentrisaniji u tom trenutku. Upravo zato ta neka nada moja ide za ovu utakmicu, jer mi kad izađemo na parket, nema veze šta piše na papiru, bitno je kako se mi ponašamo i koliko ćemo jako mi ući u tu utakmicu. I ne da nije nemoguće, nego ja mislim da je vrlo realno ako budemo igrali na svom maksimalnom nivou da i možemo iznenaditi. Želimo sreću našim košarkašima i da pjetlovima pokažu ko su Zmajevi. I u nastavku programa ne propustite Rezime. Gosti Nikoline Veljović su Edin Ramić, zastupnik SDA, i Albin Muslić, zastupnik SDP-a u parlamentu Bosne i Hercegovine.